U organizaciji SISKA i Fakulteta za islamske studije u cilju što boljeg i uspješnijeg podučavanja studenata Fakulteta za islamske studije organizirana je naučna konferencija kojoj su prisustvovali muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić, predsjednik mešihata Mevlud Efendija Dudić kao i profesori ovog fakulteta, a predavači su bili predstavnici SISKA kao i pojedini profesori sa Fakulteta za islamske studije. Svečano otvaranje konferencije je počelo učenjem kuranskih ajeta. Ispred SISKA gospodin Abdul Daku selami prisutne i izražava zadovoljstvo zbog saradnje sa ovim fakultetom. Briga o razvoju i unapređivanju metoda istraživanja je jedan od kritičnih tačaka i to je stvari dokaz da je društvo u kojem se to nalazi i tako postupaju dokaz njihovog napretka. Zbog ovoga je natjeralo mnoge islamske misionare da se povrati, ponovo pogledaju u njihove tradicionalne izvore i porade na tome da bi se uskladilo sa današnjim izvorima u svijetu. To je doprinalo do toga da se i sami programi obrazovanja u islamskom svijetu traže da se promene, da bi se to sve uskladilo sa današnjicom i bili u skladu sa naučnim dostignućem u svijetu. Postavljajući neke nove temelje u islamskim institucijama, iste napreduju kako bi studentima omogućili što bolje znanje u mjestu gdje žive. Mi smo tu da prenesemo iskustvo koje imamo iz svijeta islama. SISKA ima puno projekata kako bi se došlo do najispravnijeg učenja Kur'ana i Suneta. U uvodnom dijelu obratio se muftija sandžački Muamer Efendija Zukorlić. Iz poštovanja prema predstavnicima SISKA muftija se obratio na arapskom jeziku. On je u svom govoru zahvalio Allahu Dželešanuhu na ukazanoj prilici za susret i saradnju između obrazovne ustanove u Novom Pazaru i islamske ustanove SISKA. Ističe da je ovo jako važna prilika s obzirom da Fakultet za islamske studije spada u slobodne islamske obrazovne institucije na ovom prostoru, naročito zato što se islamski umet danas susreće sa izazovima u oblasti obrazovanja, nauke i odgoja. Dodaje da je islamski umet i dalje pod pritiskom političkih interesa unutar državnih i spoljnih moćnika. Također ističe da muslimani na Balkanu, posebno Bošnjaci, smatraju da ne treba čekati pomoć s polja, zato su prije 20 godina krenuli u osnivanje islamskih institucija koje nisu velike, ali su zasnovane na bogobojaznosti s ciljem pružanja pomoći drugima. Kako ističe dr. Muratović, trenutno su u planu projekti koji se trebaju realizirati do 2017. godine. Ovo jeste prosto još jedna u nizu radionica koju organizira naš fakultet, a sve u cilju usavršavanja naučno-obrazovnog kadra koji radi sa studentima našeg fakulteta. Želim se zahvaliti što su naši partneri odabrali baš naš fakultet. To pokazuje da smo mi postali renomirana naučno-obrazovna institucija koja ima za cilj da prosto bude bastion slobodne islamske misli, koja će se truditi, ako bude uspjeti u tome, da islamsku misao, ideju predstavi u pravom svijetu kako bi prosto uspjeli otkloniti sve predrasude koje postoje prema islamu i muslimanima. Saradnja između SISKA i Fakulteta za islamske studije će se nastaviti i u budućnosti, ističe dr. Adbir Muratović.